Jedinice oružanih snaga Rusije preuzele su kontrolu vatre nad istočnom periferijom Časovog jara na Bahmutskom sektoru fronta u Donbasu, rekao je za RIA Novosti vojni ekspert potpukovnik Leonora u penziji Andrej Maročko. Tokom oslobodilačkih akcija naših trupa u rejonu naselja Časov jar, jedinice oružanih snaga Rusije zauzele su povoljnije linije i položaje, što je omogućilo da se istočna periferija naselja zauzme pod kontrolom vatre, rekao je Maročko pozivajući se na sopstvene izvore. Prema njegovim rečima, neki od ukrajinskih položaja su u direktnoj vidljivosti, a dejstva neprijatelja mogu se posmatrati bez optičkih instrumenata. Ova činjenica je znatno otežala ukrajinskoj komandi snabdevanje i obezbeđenje prednjih položaja, kao i izvođenje borbenih dejstva, objasnio je sagovornik agencije.